Oružane snage Bosne i Hercegovine bogatije su za 59 podoficira. Tokom obuke u Travniku, koja je trajala 12 sedmica, pokazali su veliku spremnost da odgovore na buduće izazove, kažu instruktori. Ministar odbrane Bosne i Hercegovine Zukan Helez ističe da se vraća interes za prijem i rad u oružanim snagama. Gospodo kandidati, pozdrav! Deseta klasa podoficira oružanih snaga Bosne i Hercegovine jedna je od najboljih do sada, rečeno je na promociji novih snaga državne vojske. Iako raduje dolazak novih, i dalje je jedan od glavnih problema nedostatak profesionalnih vojnika. Otprilike nedostaje više od 1000 njih. Možda bi nove snage mogla privući bolja finansijska situacija o kojoj govori ministar odbrane. Ovim povećanjem koje je prvi put u historiji oružanih snaga se desilo, za ovog mandata, znači povećano je nešto oko 90 miliona maraka za oružani snage i civilni vojni dio. Time smo povećali primanja za 28% i polako se vraća interes za prijem oružani i rad u oružanim snagama. Na samitu u Madridu dobili smo pomoć negdje od 54 miliona eura i to polako već počinje da dolazi.